Nalazimo se u dvorištu Katoličke škole iz Temešvara Gerhardinu. Ovdje je mjesto gdje sam ja študirao 4 godine, od 2006. do 2010. Su bile najlijepe godine dosad u mojem životu. Ovdje onda kamče svi moje kolege i profesori smo živjeli kao u jednoj obitelji. Najpače oni koji smo sjedili u internatu. Smo se pomagali, sve je bilo lijepo i uvijek kad se vratim ovdje sam nostalgičan jer se sjetim kako lijepo je bilo i nažalost ta vremena neću da se vrate nikada više. Sada ćemo ići kod direktora škole, Kočik Zoltan. Da, Benjamin. Ce mai faceți? Bine, mulțumesc. Hai, vino puțin în vizită la ia dumneavoastră. loc, sigur, ia loc. Foarte bine. Ce mai faci? Bine. Am zis să vin puțin să văd ce mai faceți. Te-ai întors în școala noastră. Ca profesor. Ca profesor, mare lucru. Foști elevi au devenit colegi. Chiar mai înainte am spus că tot timpul când intru în curte sau revin în clădire, sunt cuprinsă așa de o nostalgie. Te gândești la anii petrecuți aici. Cei mai frumoși ani petrecuți aici. Așa este sigur. Și acum îți asumi și tu responsabilitate sigur, pentru ceilalți. Sigur. Pentru copii. Foarte Trebuie. bine, foarte bine, mă bucur. Aproape de 10 ani îl cunosc pe Denis Moldovan. Când am venit eu aici ca spiritual, a fost un elev din clasa 11A. Și l-am cunoscut pe el ca un elev silitor și a știut de la bun început ce dorește în viață. Chiar zi și noapte a exersat și a cântat la orgă și chiar era o muncă titanică în anii de liceu și ne-am bucurat foarte mult când a spus că dorește să-și continue studiile la Facultatea de Muzică și acum este cantor la Biserica Sfânta Ecaterina. Este apreciat ca organist la diferite concerte și ne bucurăm foarte mult că vine și la noi la școală și exersează cu cei mici. Și sunt doi copii care sunt foarte talentați, dar sub îndrumarea lui au ajuns la un nivel foarte, foarte frumos la orgă și nouă ca școală este o bucurie când foști elevi devin colegii noștri. Câte concerte ai pe an? Depinde, nu am foarte multe, dar 3-4, dar mai bine organizate și da. mai serioase, sigur. Foarte bine. Și tu ești la orgă, ca și la organist. orgă, da. Foarte nu de mult bine. am avut un concert la Reșița, am organizat cu mai mulți cantori din dieceză. Am văzut. Acum urmează cu coruri. Și o să mai am și un concert unde va trebui să acompaniez la orgă la un concert organizat de domnul Enrico Canata pentru la concertul construit în italian. Exact. Foarte frumos. Am de lucru, am ce să fac. E bine că ți-ai găsit locul. E bine Da. că ți-ai găsit locul. Asta e foarte important. Și o bucurie. Nu este o muncă simplă, este și o bucurie și o împlinire pentru tine de a fi organist. Da, chiar asta mi-am dorit și e un vis împlinit. Mă bucur. Mult succes în viață, Denis. Mulțumesc!
Nalazimo se u katoličkoj crkvi Millennium, je najvelika zgrada, ima najbolje orgulje. Ovo je nova konsola, od 2 tjedna je ovdje, prvi put ću svirati sada, a obično sam sviril na staroj konsoli i možemo da ju vidimo kako izgleda i stara. Ovo je stara konsola, obično na njoj sam imao koncerti. Orgulje su građene 1901. godine od Leopolda Wegensteina, najpoznat graditelj orgulja iz Banata i ne samo. Dispozicija orgulje je jedna romantična, ali se sačuvala i u novoj konsoli. Ništa ne promijenjeno, samo će novoj se može svirati polakše. Na novoj konsoli ostala je stara dispozicija, ništa nije bilo promijenjeno, romantična, jer Wegenstein je radil u romantičnom stilu. I sve njegove orgulje su romantične. Ja sam zaposlen u crkvi Svete Katarine, ali često ovdje davam koncerti. Zašto? Jer je najvelika orga iz grada i u najdobrim stanju. Kod mene još orga treba da se radi na njoj, je sva otvorena i u namu idu koncerti, nego pomali, ne po take pretenciozne pjese za orgu. I ovdje kad imam moguće, svakog puta dolazim, ne mnogo, ja znam, 3 puta da kažemo 4 u godini, ali sam imali orga kako solist, sam imali s jednom violinom ili zborovima koji su dodijeli iz Njemačke, iz Austrije. Smo kolaborirali s orkestrom i mogu mnogo stvari se činiti. Ima mnogo posibiliteti ova orga. Nažalost, ova stara nećemo više ju upotrebljavati, nego bit će za jedan muzej ili nećemo ju izgubiti. Ostat će dalje, ali ne možemo svirati više. Ovdje smo sad u crkvi Svete Katarine, gdje je moje radno mjesto. Od 3 godine sam zaposlen ovdje i baš mi je drago. Crkvica je mala, je nešto pointimno. Što moram da kažem, obavezno za orgulje, svi mi vileće sam sretan. Zašto? One su građene 1896. isto od Wegensteina, ali iste godine na ekspoziciji u Budapesti je bila sva odnesena i se svirilo pred kralja i uzela prvo mjesto, dika zlato.
I zato svi Vileče sam jako sretan da imam takvu istoričnu orgu. U nekoliko godine da je sva otvorena, se restaurira, su radile poviše firme na njoj iz Njemačke i neki Italijanci, ali sad ju ima u ruka jedna firma iz Sibiua. Jako je otvorena i ještě se restaurira, možem da svirim na njoj. Ona ima 3 manuala i 1 pedalijer, 2 manuala idu i pedalijer, da možem svaki dan imam mise, od ponedjeljnika do nedelje sam tu, možem i da vježbam, ne su problemi što se tiče toga. Se može upotrebljavati koncerti, pomali, nego se može. Imam i izvan mise svirim, baš ove godine sam organizirala jedan koncert za jedan ONG karitativno. Baš mi bilo drago jer se napolnila crkva i činimo i koncerti muzika klasična. Su bili i drugi koncerti po eksperimentalne stvari, ne aparat što je klasično ili crkveno, ali činimo, možemo. Ne samo ja, i drugi mogu, tako dalje. Kao student, 2 godine fakultet i 2 master, sam bil orguljač, sam pomagal orguljača glavnoga iz katedrale i to mi je uvatilo jako dobro, jer sam imal gdje da vježbam i unamo sam mogla da držim koncerti kao student iz mojih koleđi iz fakulteta. Isto smo držali i u fakultetu imamo jednu orgu, pomalo sigurno, nego i unamo smo mogli i u drugi crkva, gdje smo bili prije u Millennium i kako to su. I kod drugi, kako bi bilo kod adventisti, kod reformati, svudi gdje su orgulje smo koncertirali. Moj tata je isto orguljaš kantor u našem selu Klokotiću. Od njega sam vedel prvo. I onda kad sam imal 6 godine, je počel lagano po lagano da me uči. Prvi put poslije sam sviril pred narodom u našem domu kulture za jedan program za Božić. Sam imal nakon godine dana, 7 godine, prvi razred sam bil. Onda pamtim sam sviril prvi put pred narodom 3 popevke crkvene za Božić. I ja mislim će to sve i Božja ruka, jer kod nas naša familija odavno služi već crkvu. Moj stari deda 1945. turil iz početka je radil, kako se kaže, za ludu, dobival ono vreme jabolke, ures jedno drugo i poslije dobili plaću. Onda moja baka je bila crkvenjajka. Tata sad je od 91. orguljaš i vidim, če ja sam pa stal
u crkvu, dobro ne u selu, koji zna, bit će nakon nekoliko godina da se vrnem, ali dosta sam u Temešvaru. U našem selu, izvan Doma kulture, sigurno sam sviril i u crkvi. Sam mogli da vježbam, sam sviril na misa, kada tata falil ili išli na orlap. I što se jako sjećam ja, znam da sam nešto od mene sviril, kako da kažem, jedna mala improvizacija, kad je bil u našem selu predsjednik Hrvatske Josipović. Onda znam da je bilo nešto, samo za un eveniment sam popravil nešto.